Indra Glinta, predsednik Saveza Srba u regionu, naš gost. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Dobro jutro. I da krenemo sa tim kakav je aktuelni položaj Srba u Federaciji BiH, koji su glavni problemi, koliko je Srba živelo pre rata u Federaciji, kakva je situacija danas. To su potresne brojke. Tako je. Srba gotovo nema u Sarajevu, u mnogim gradovima gde su žive. Ili su pobijeni, ili su proterani. Niko o njima više ne govori, a oni su bili temelj tih gradova i Bosne i Hercegovine. U javnosti Srbije često se zanemaruje ova tema Srba Federacije BiH. Uglavnom je sva pažnja na Republiku Srpsku, što je u redu, ali mislim da ne smijemo zaboraviti elementarnu činjenicu da je po popisu stanovništva 1991. godine na području današnje Federacije BiH živjelo sa Jugoslavenima oko 600.000 Srba, a da i po popisu 2013. dakle 22 godine posle, živi svega 56.000, manje od 10% od predratnog broja. Evo, daću nekoliko primjera. Evo, u Sarajevu je najgore. U Sarajevu je živjelo prije rata oko 160.000 Srba, a sada ih nema ispod 10.000. U Zenici od 30.000, a sada ih ima 1.500-2. U Tuzli od 30.000, ima ih manje ispod 3.000. U Mostaru od 25.000, a sada ih ima 4.500-5.000. Glavni položaj Srba u Federaciji BiH je jednako tragičan kao i položaj preostalih Srba u Hrvatskoj. Ključni problem je diskriminacija u zapošljavanju, u javnom sektoru, u obrazovanju, u raspodjeli budžetskih sredstava od strane kantona, od strane federalne vlasti. Proces obnove porušenih kuća teče izuzetno sporo, procedura je maksimalno komplikovana. Imamo i dalje desetine hiljada proteranih Srba koji ne mogu da vrate svoje stanove. Radi se navodno čak o 20.000 stanova na kojima su Srbi imali stanarsko pravo, veliki broj otetih lokala, uzurpiranog poljoprivrednog, šumskog zemljišta. Dakle, korpus problema je velik. U posljednje vreme, daću primjer obrazovanja, od jeseni prošle godine, kad je počela nova školska godina, premijer kantona Sarajevo je donio odluku da se izmjene udžbenici istorije i sada učenici u kantonu Sarajevo uče da su Srbi bili agresori, da je Republika Srpska nastala na genocidu, da su Srbi izvršili genocid tako i etničko čišćenje. Čekaj, to, piše i to je deca Srpčad uče? To uče sa djeca koja žive, čiji roditelji žive u kantonu Sarajevo. Ukupno Federacije BiH ima 10 kantona. Već su i sljedeća tri kantona uveli te izmene. Dakle, iako je to suprotno preporukama OSCE-a i UNICEF-a iz 2007. godine, gdje je rečeno, ako se bude pisalo o ovome najnovijem razdoblju 1992-1995. godina, da obavezno moraju biti date različite interpretacije događaja. Ne, ovdje je dato isključivo bošnjačka verzija događaja, da su Srbi isključivi krivci, da su Srbi zločinci, da su bošnjaci isključivo žrtve i to je klasični govor mržnje. Znači bi prosto 22-23 godine posle rata učite sada bošnjačku djecu kako je arhizlo su Srbi, da sve zlo dolazi od Srba. Naravno, u pozadini toga svega stoji da je agresiju na BiH izvršila i Srbija. Dobro se sjećamo pokušaja prošle godine bošnjačkih partija u Sarajevu da se izvrši revizija presude pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu i da se Srbija optuži za agresiju. Znači, vidite da u Sarajevu... Za genocid, naravno, i za agresiju. Znači, jednostavno, nema spremnosti u Sarajevu da se stane na loptu, da se kaže hajde da ostavimo prošlost, hajde da napravimo jednu zajedničku priču, da sarađujemo i da idemo zajedno u budućnost. Vi ste već nekoliko puta u javnosti promovisali ideju Jedinstvene srpske liste u Federaciji BiH za predstojeće izbore koji su u oktobru, je li tako? 7. oktobra. Šta su do sada osvajale razne srpske partije u Federaciji? Jesu oni ušli u neku opštinu? Jesu oni negde prisutni? To je važno pitanje. Struktura Bosne i Hercegovine je veoma komplikovana. Vi imate na prvom nivou predstavnički dom i dom naroda. Ne, kao da su Srbi u Federaciji pušteni niz vodu. Postoji samo Republika Srpska, ovo nas ne interesuje. Evo, sad ćete vidjeti ove porazne podatke. Znači, na nivou parlamenta Federacije BiH imate dva doma. Predstavnički dom i dom naroda.
Dom naroda ima tri kluba. Klub Srba, klub Bošnjaka i klub Hrvata. I svaki klub treba da ima po 17 delegata. Oni se ne biraju direktno, nego se biraju iz Skupština kantona. Na prethodnim izborima 2014. godine svega 13 Srba je izabrano u 10 skupština kantona i oni su po automatizmu ušli u klub Srba Doma naroda Parlamenta Federacije BiH, a imaju pravo na 17. Ono što je još poraznije, od tih 13 Srba koji su u klubu Srpskog naroda, svega su tri srpska delegata iz stranaka sjedište u Banja Luci. Ostalih 10 Srba su sa lista takozvanih građanskih stranaka u Sarajevu, Socijaldemokratske partije BiH, Demokratske fronte Željka Komšića, Saveza za bolju budućnost Fahrudina Radončića, koji zajedno sa Izetbegovićem i SDA dijele iste vrednosti. Srbija, Srbi su izvršili agresiju, u Srebrenici je bio genocid, Republika Srpska nastala na genocidu. I šta očekivati od tih Srba? Da li će ti Srbi da zaista štite interese Srpskog naroda Federacije BiH? Naravno da neće. Ja sam zbog toga i uputio apel predsjednicima 7 srpskih političkih stranaka u Banja Luci, odnosno otvorno pismo, gdje sam ih molio da pošlju jasnu poruku svojim opštinskim odborima koji djeluju u Federaciji BiH, da sjedno zajednički sto, da se napravi jedna jedinstvena srpska lista i da sa tom srpskom listom se nastupi jedinstveno na izborima za skupštine kantona, za predstavnički dom parlamenta Federacije BiH. Evo vam primjer predstavničkog doma parlamenta Federacije BiH. Od 98 poslanika Srbi imaju pravo na najmanje 4. Sva 4 srpska poslanika su iz stranaka sjedištem u Sarajevu. Podpredsjednik Federacije BiH je čovjek iz stranke Fahrudina Radončića. Podpredsjednik predsjedničkog doma parlamenta Federacije BiH je također poslanik iz stranke Fahrudina Radončića. Da li možemo očekivati da ti Srbi štite interes srpskog naroda? Naravno da ne možemo. Imao sam nekoliko razgovora posle otvorenog pisma sa pojedinim predsjednicima političkih stranaka. Za sada mogu da kažem da su reakcije pozitivne. Ja se nadam da ćemo uspjeti u toj ideji. Rok za predaju koalicija Centralnoj izbornoj komisiji u Sarajevu je između 10. i 19. juna. Dakle, imamo još rok 20 dana. Vjerujem da ćemo uspjeti uz pomoć lidera Srpske političke stranaka u Banja Luci da se napravi srpska lista i za kantone i za predsjednički dom. Srpske stranke uopšte učestvuju na izborima u Federaciji Bošnjačko. Srpske stranke su učestvovale samo u kantonu 10. To je Livanjski kanton gdje imamo tri većinske srpske opštine. Nisu ni u Sarajevu učestvovali? Ne. Ako su učestvovali, to su učestvovali pojedinačno. Ali vi jednostavno, ako idete pojedinačno, zbog malog broja Srba, nemate šanse da prođete cenzus od 3%. Analiza je pokazala, ako bi bila jedna jedinstvena srpska lista za kantone, kao srpska lista na Kosovu, da. I kao primjer Srebrenice, jer su sve srpske političke stranke stale iz jednog kandidata. Gdje je Srebrenica konačno 2016. Srbina ima gradonačelnik. I na čelu je sada gradonačelnik Srbin. Da su išli pojedinačno... Ne bi osvojili ništa. Naravno. I sad imate od 10 kantona prema popisu stanovništva iz 1991. godine, u 9 kantona Srba je bilo između 12%, to je Zeničko-Dobojski kanton, i 36%, to je Livanjski kanton, gdje su srpske opštine Glamoč, Grahovo, Drvar, pored Livna, Tomislavgrada i Kupresa. Cenzus da bi se ušlo u skupštinu kantona je 3%. E sada je ključno pitanje, ako bi veliki broj proteranih Srba se registrovao i prijavio se za glasanje, a ljudi će biti motivisani ako vide da je ponuđena jedna srpska lista, realno očekivati da u većini tih kantona Srbi pređu cenzus i da zaberu svoje legitimne i autentične srpske predstavnike. I da onda umjesto tri srpska delegata u klubu Srba na nivou parlamenta Federacije BiH imamo barem 12-13. Zašto je to važno? Prema Ustavu Federacije BiH se kaže da svaki od ova tri kluba može da pokrene takozvani mehanizam zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Znači, potrebno je da 2/3 delegata bude za. Pošto klub ima 17 delegata, ako bi imali 12 legitimnih srpskih predstavnika,
taj bi klub Srba mogao da pokreće pitanja od vitalnog značaja za srpski narod u Federaciji BiH i vezano za rešavanje svojih ljudskih prava i za nacionalna pitanja i generalno borba za ravnopravnost Srba u Federaciji BiH. U Srbiji živi veliki broj Srba koji su poreklom iz Federacije BiH. Da li će oni imati pravo glasa na predstojećim izborima u oktobru? Prema propisima BiH, pravo da se prijave na glasanje van BiH za opšte izbore u BiH koji će biti održani 7. oktobra imaju dvije kategorije građana. Prva su oni koji su bili na popisu stanovništva aprila 1991. godine. To su u suštini proterani Srbi. Procjena je da u Srbiji živi između 150 i 200 hiljada proteranih Srba. Znači, oni imaju rok do 24. jula da se prijave za glasanje. Šta je potrebno da učine? Ima takozvani PRP obrazac koji trebaju da popune. Treba im uverenje o državljanstvu koje je mlađe od 6 meseci i kopija srpske lične karte ili vozačke dozvole. To trebaju da pošalju, ponavljam, do 24.7. na Centralnu izbornu komisiju, bilo poštom, bilo skenirano. Nakon 5-6 dana da pozovu CIK da li su stigli njihovi dokumenti, i oni će biti registrovani da glasaju na izborima 7. oktobra. Dva su načina glasanja i to je ono što je jako povoljno. Jedno je putem pošte, a drugo je da glasaju u ambasadi BiH u Beogradu. Znači, oni trebaju da se opredele za jednu ili drugu opciju. Njima će Centralna izborna komisija uoči izbora 7. oktobra poslati glasačke listiće. Ljudi trebaju da zaokruže za koga će glasati. E sad, ako mi ponudimo proteranim Srbima srpsku listu, jedinstvenu srpsku listu, imamo već dosta saznanja da će ljudi reagovati pozitivno. Jer ljudi kad vide da je u kantonu 10 dve srpske partije, za predstavnički dom, parlament Federacije BiH, tri srpske partije, oni gube motiv da glasaju. Znači, ovdje imamo primjer, često govorim, Kosova i Metohije. Srpska napredna stranka je mogla da ide samostalno na izbore na Kosovu i Metohiji. Ne, ona je pokazala jednu veliku odgovornost. Izašla je sa srpskom listom iza koje je stala vlada Srbije i predsjednik Srbije. Rezultat te politike je bilo da je u Skupštini Kosova svih 20 poslanika izabrano sa srpske liste koji slijede politiku vlade Republike Srbije. Mi smatramo da po istom modelu bi trebalo da urade i srpske partije u Banja Luci, da naprave srpsku listu, da stanu iza nje i da mi onda imamo autentične i legitimne srpske predstavnike koji će se zaista boriti za prava Srba. Šta da očekujete od Srba koji su došli u Skupštinu kantona ili u predstavnički dom parlamenta Federacije BiH sa lista takozvanih građanskih partija u Sarajevu? Željka Komšića, koji je nosilac Zlatnog Ljiljana armije BiH, Socijaldemokratske partije ili Saveza za bolju budućnost. Dakle, hvala. Samo hvala. Na kraju jedna, ne može. Mi samo smo da kažemo adresu gdje se ljudi mogu javiti. Može. To je vrlo važno. Znači, sve ove informacije kojima sam pričao mogu da nađu u našem sajtu Saveza Srba iz regiona, www.ssr.org.rs, i to je u Novom Sadu. I druga adresa, dva udruženja zavičajna, Drvarčana i Grahovljana, imaju kancelariju u Beogradu, odnosno Novom Beogradu, Milutina Milankovića 120B, lokal 26, telefon je 011-311-0509, radno vreme je sreda od 14 do 20, četvrtak i petak od 11 do 19. Mogu se javiti, tu će dobiti sve dodatne informacije i tu će im se pomoći da se registruju ponavljam do 20. Ali mi smo se ovdje okupili da gledamo reklame, a ne da rešavamo važna državna i nacionalna pitanja. Moramo jedno i drugo. Hvala puno. Hvala najljepše.